I 24. skupštinsko zasedanje počelo je primjedbama Srđa Komazeca, odbornika Srpske radikalne stranke, na zapisnik za prethodne sednice, a primjedbe su odbijene i zapisnik je usvojen u predloženom obliku. Skupštinska većina prihvatila je dopune dnevnog reda sa 3 nove tačke koje je predložilo opštinsko veće. U raspravi o rebalansu programa poslovanja Čistoće za tekuću godinu Komazec je imao primjedbe na stručnost, a odgovorio mu je Bogdan Miljević, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke. Rebalans plana se radi iz tog razloga što javno preduzeće Čistoća preuzelo mnogo poslova koje do sad nije radilo. I dok ste vi bili ti koji ste odlučivali šta će javno preduzeće Čistoća da radi, tad su radnici primali plate, bili zaposleni, a nisu radili. Danas sve jedan radnik u javnom preduzeću Čistoća radi. Iz tog razloga što je Čistoća preuzela mnogo poslova koje do sad nije radila i jednostavno taj broj radnika je maksimalno iskorišten na svojim poslovima. Možda ima još pojedinaca, znači to je nemoguće sve rešiti, koji nisu obuhvaćeni da se maksimalno iskoriste. Ali vam tvrdim odgovorno, može da proveri kogod hoće, obim poslovanja, novih radnih jedinica, novih poslova koje je javno preduzeće Čistoća preuzelo u poslednjih, recimo nekih možda godinu, godinu i po dana. I svega ste toga svesni. I svi toga možete biti svesni da vidjeli ste šta se radi, kako se radi i čije radnike samo srećete na ulicama i na terenu. Na Komazecove primjedbe da i Miljević ostvaruje primanja u Čistoći, Miljević je to potvrdio i rekao da je svojim radom doprinio unapređenju rada i organizacije ovog javnog komunalnog preduzeća. Obrazloženje rebalansa dao je Milan Končarević, direktor Čistoće. Zašto rebalans? Ko ima plan koji je usvojen u decembru i ko ima ovaj rebalans i koga je posmatruo i koga je analizirao, jasno se vidi da u ovom rebalansu ima samo jedna stavka koja faktički u suštini menja plan javnog preduzeća Čistoće koji je prošle godine u Skupštini usvojen u decembru. A to je sledeće. Mi smo kroz odluku Skupštine opštine, razrešena prošle godine u decembru, preuzeli tačno po broju 9 novih funkcija. Najveći dio tih funkcija koje smo preuzeli smo od 1. januara, kada je pitanje zimska služba i pijaca i prođe i rasadnik, i prošljeno održavanje, i prošljeno čišćenje, ali jedna funkcija, to je elektroodržavanje, nismo preuzeli od 1. januara zato što nismo bili tehnički i kadrovski zato osposobljeni. Kad su stekli ti uslovi, a to je od augusta mjeseca, Čistoća je preuzela i taj dio poslova. Po Končarevićim rečima, vršenje tog posla najveći je razlog za izmjene u programu poslovanja, a ne zapošljavanje ili partijski razlozi. On je saopštio da je Čistoća na osnovu ankete svrstala među 10 najuspešnijih komunalnih preduzeća u Srbiji. U posljednja 2 mjeseca u Srbiji je vršena jedna institut iz Beograda po nalogu Prirodne komore Srbije, vrši jedna analiza rada javnih preduzeća na bazi mjera vlade i programa mjera koje bi trebalo da se sprovede u cilju sređivanja stanja i poboljšavanja rada u javnim preduzećima. Na bazi te analize toga instituta i Prirodne komore Srbije dobili smo prije par dana javno preduzeće Čistoća grada Pazova sertifikat gdje se svrstava u 10 najuspješnijih javnih preduzeća Srbije. Obrazloženje izmjena programa poslovanja vodovoda i kanalizacije odbornicima je predočila Josipa Matić-Stojmirović, šef računovodstva u ovom preduzeću. Znači, u predlogu koje smo mi dobili u predstavljanju sredstava budžeta za 2014. godinu iz izrade nacrta odnosno rebalansa budžeta, ukupne investicije su smanjene za 20% u odnosu na planirane sredstva iz programa poslovanja sa finansijskim planom za 2014. Investicije i sredstva za finansiranje se denesu na najvažniji deo jer se ova sredstva uvećuju iz cijene koštanja vode i naša dozvoljena sredstva iznose 37 miliona i 600 u rebalansu, a u planu su, da vas podsjetim, iznose na 47 miliona, što 20% smanjenja iznosi 9 miliona i 400. Tokom rasprave o izmjenama programa poslovanja opštinske stambene agencije Komazec je dobio prvu, a u raspravi o rebalansu finansijskog plana mesne zajednice Nova Pazova i drugu opomenu, a pola sata pre kraja napustio je sednicu.
odbornici su jednoglasno prihvatili izmene programa poslovanja čistoće, vodovoda i kanalizacije, opštinske stambene agencije, mesnih zajednica Stara Pazova, Nova Pazova i Golubinci, kao i odluku kojom je Jovana Huseman, diplomirani biolog, ovlašćena da predstavlja opštinu Stara Pazova u oblasti životne sredine kod Ministarstva životne sredine, klime i energetike Nemačke pokrajine Baden-Württemberg i kod predpristupnih fondova Evropske unije u oblasti zaštite životne sredine. Skupština je također utvrdila nazive i dve ulice u centralnoj radnoj zoni u Novoj Pazovi, a prihvaćeno je rješenje o prenosu javne svojine na drugog nosioca javne svojine bez naknade. Ovo rješenje odnosi se na izgradnju saobraćajne petlje na autoputu E75. Sednici je kraće vrijeme prisustvovao i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova.